U periodu pojačanog nadzora i kontrole od 23. oktobra nadležne inspekcijske službe provjeravaju primjenu COVID certifikata u ugostiteljskim i drugim objektima gdje su prema važećoj odredbi obavezne. Broj nadzora u oktobru povećan je za 40% u odnosu na septembar, a broj izrečenih mera je povećan za 300%. U novembru je nastavljen trend pojačanog nadzora. U početku smo imali, da kažem, jedno sporadično kršenje mera u ugostiteljskim objektima, ono što jeste bilo apostrofirano i što jeste bilo, da kažem, pravac naših nadzora, usmeravanje, to je bio fokus. Sada imamo kršenje mera u određenim kladionicama, znači u objektima za priređivanje, znači, igara na sreću. Mislim da su ugostitelji nekako postali disciplinovaniji. Čini mi se da zbog prihvatanja prve obaveze da svi njihovi zaposleni budu vakcinisani daju jedan svoj doprinos i prosto ozbiljnost i prihvatanje svega onoga što se zove život u aktualnom epidemiološkom trenutku. U narednim danima očekuje se izmjena važeće uredbe koja se odnosi na poslodavce, odnosno o posjedovanju COVID certifikata. Ja ono što govorim, govorim ono što su, da kažem, nezvanične da još uvijek informacije, ja nemam pouzdane podatke. Ono što mi očekujemo to je da vjerovatno taj period posjedovanja certifikata možda bude nešto spušten na nekih 18 sati, recimo da bude obaveza posjedovanja. Nešto spremamo se za narednu turističku sezonu koja je već na neki način krenula, u pripremi je sigurno rezervacije po hotelima i skijalištima jesu u toku i prosto inspekcijske službe prate te, da kažem, ove signale iz kriznog štaba i na taj način će se organizovati. Možda će u tom pravcu nešto ići, ja to ne mogu sada da komentarišem. Svaki inspekcijski nadzor direktno može da doprinese u smanjenju obolelih od COVID-19, dodaje Stamenković. Period pojačanog nadzora traje od 23. oktobra do 23. novembra.